Mi smo zajedno formirali smo štab za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije pod tim sloganom ne ultimatumu, ne kapitulaciji i ovo je samo početak naših zajedničkih aktivnosti i suprotstavljanja bilo kome, kome padne na pamet da se potpiše bilo šta na štetu naših nacionalnih i državnih interesa i upotrebit ćemo sve parlamentarne i vanparlamentarne metode borbe da bismo odbranili Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Pozivamo i sve druge patriotske snage među političkim strankama, udruženjima, istaknutim javnim ličnostima da nam se pridruže u ovoj zajedničkoj borbi. Ovo je borba iznad dnevne politike, iznad podele na vlast i opoziciju, levicu i desnicu. Ovo je borba za elementarno dostojanstvo i najvažniji nacionalni državni cilj u ovome trenutku, a to je odbrana naše južne pokrajine u sastavu Srbije.